Jedinstvo Brodo Remont 1-1. Po hladnom i vetrovitom vremenu, desetkovani zbog povreda i epidemije koronavirusa, igrači jednog i drugog tima nisu pružili svoj maksimum. Podela bodova je i najpravedniji ishod utakmice. Prvi su pripretili gosti. Posle jednog centaršuta s desne strane za malo je zakasnio Babucić. U 26. minutu Milošević ima sjajnu priliku, ali se istakao golman Brodo Remonta Grozdić. Jedinstvo u 34. minutu preko Bojana Kostića postiglo pogodak, ali je on poništen zbog ofsajda. Prvu priliku u nastavku imali su gosti iz Kladova. Otašević je šutirao, što se kaže, nebu pod oblake. Golgeter jedinstva Željko Milošević doveo Novom Malcu u vođstvu u 56. minutu, posle idealne asistencije Bojana Kostića. Nažalost, nekoliko minuta kasnije, jedan od najboljih strelaca lige u punom sprintu pao je na zemlju i morao da napusti teren zbog povrede. Time oštrica napada jedinstva otupljena, a gosti su to znali da iskoriste. U 67. minutu Petrović je lepim golom izjednačio na 1-1. Gosti su na kraju mogli i do pobede. Stefanović iz izgledne pozicije nije bio precizan, a gol koji su postigli preko Taševića je poništen zbog faula nad golmanom Stankovićem. Zbog povrede, jedinstvo je do kraja utakmice ostalo i bez pouzdanog štopera Milojevića. Izmene rezultata nije bilo. Ostalo je jedinstvo Brodo Remont 1-1. I sami ste rekli, tvrda je utakmica. Brodo Remont je dobra ekipa. Oni su prošle godine bili četvrti, peti na tabeli, isto loše su startovali, ali evo vidim, polako se vraćaju. Pa te kadrovske problemi prate sve ekipe. Dosta povređenih igrača, bolesti, korona, fali nama 5-6 igrača, vidim i njima fale 2-3 igrača. Znači, opet igra se sreda, ovo je amaterski rang takmičenja, nedelja sreda, sad igramo opet subota, mali fond igrača, kažem, dosta povređenih igrača, bolesnih igrača, ali to bukvalno prati celu ligu. Zlo bude veće, tako. Izgubili smo dva boda, bojim se dva igrača, Miloševića i Milojevića. A mene više brine povreda Milojevića i povreda Miloševića. Da kažem da smo izgubili, pa ne mogu da kažem. Znači, ja mislim da je ovo realan rezultat. U narednom kolu jedinstvo opet igra u Pirotu i to u subotu protiv Zvezde. Ekipa iz Blata je uslovno rečeno domaćin u tom susretu.